Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Evo nas u drugoj epizodi 24. džuza. Sura Elif Ha Mim Tenzilu Kitabi Minallahi Al-Azizil Alim. Gafir izdenbi ve kabili tevbi šedidi li kabidi tavlu la ilaha illahu ilaihil masir. O, početak ove sure je bitan što je se za vrijeme Hazret Umarovo nešto dogodilo vrlo važno što bi mi mogli uzeti sebi za praksu. Naime, jedan među njima koji je bio društva njegovog nestalo ga. Pa pita Umar, gdje je taj? Vele, kažu, počeo ponovo pitati. A Omer je bio strog, mogu ono reći, dovete mi ga da mu ja dam kaznu. Nego, on je njega znao kao finog, pa je ovako rekao. Uzeo mu ovaj ajet ovdje, gafiri, dhanbi ve kabili teubi. Allah je onaj koji oprašta, a i žestoko kažnjava. Pa njemu se sve vraća. Napisao mu pismo, samo ove ajete iz ove suri, koja je ovo sura? Gafir, mu'min. I onda je rekao njima, hajde mi za njega molimo, hajmo dobu za njega učiniti. A pismo mu poslao. I Allah je dao, kad je on dobio pismo i vidio ove ajte, da Allah i kažnjava, i oprašta, i da se Allah sve vraća. On je sam plakao i čitao to pismo, a on je dobu učinio za njega. I kažu, nikad se više nije napio. Jer kaže, onda kaže Omer, ovako se braća liječi, nemojte šeitanu pomagati kad čudite da je neko se pokvario. I nikad nije valio, i nije njegov masu za Ramazana, jel da mi ga osudimo, ne uzubila, nikad ženeta ne bi vidio kad mi nekoga osudimo. Pa evo primjer Omerovog kako bi trebali kad neko se propije ili pokvari ili ne znam bilo što da mu se desi, da probamo mu dobi učiniti, da reknemo da mu se Allah smiluje, da ga Allah izliječi, naš jer dova za brata koristi. U stvari, najprije bi dobili, recimo, ko nije para, ima formula, samo da moliš da drugi dobije para. Najprije bi tako dobio. To je formula jer kaže, onda melek biće i tebi. A melek od ova se ne odbija. Sad ti rekli, jare, daj moj komšća se zaposli, a ti nemaš posla. I što se ti zaposliš? Ili da se, evo, moliš, dinamo je Ređiva, primjer radi da se neći drugi unuk oženi, pa se tvoj oženi. Primjer, to je pravo za nekoga drugog. Ima ovdje komšinku, sve su neženje. Ovdje ima, u Malinama ima 90 momaka nisu ženili. U Malinama, 90 momaka. Niko se ne ženi, neće se više niko ženiti, nije potrebi. Nije ovo nekad vrijeme kad bi momak cur vidio pa šiljak uvrtao u ruci od zora. Kad krisni, da Bog, sad to je bila energija. To nije, evo, da Bog, sad ću... znači da pokušamo liječiti jedni drugi, liječiti, a ne još više proširivati problem. Da probamo. I nismo mi bogovi, nismo mi sudije, nećemo mi nikom suditi. Šta ti znaš kako će ko umrti? Kako ćeš ti doći kad smrti? Šta se taj mora preokrenuti? Jer a na kraju ovaj ajte, ono što ja sebe hoću da obidim, kaže ko čini dobro sebi čini, ko čini zlo sebi čini. I vidi sad nešto, sad ja razmišljam. Došlo 10 žena negdje na veselje, eto, onaj, oženio se neko i donijele darove. I sad slažu svoje darove. A ne vidi hedije, a ne vidi sad gazdarica, ne vidi smo domaća. I sad se sve ono pomišalo. I sad se ti zapitaš, joj, mene mi čini najveća najedomka, najviše sam donijela, ali neće ona znat ko je ovo donio, jeste me razumeli? Allah kaže, ko dobro čini sebi, čini, vidit ćeš. Mi, vjerujemo mi da to Bog vidi. Ali mi bi volili da sad i gazdarica ili tako, da i ona sadna, vidiš koliko sam na tebi donila. Ili ti, ova stalno dolazi na iftar, nikad ništa nije donila. Primjera radi. Pa ona nije ništa dobila, ona koja donila iftar, vidi koliko sam ja na iftar donila ovaj zajednički iftar primjer. Pa ti si zaradila, ne da nam se nešto, i meni ovo mi. Što ako sam ja najviše donio, pa najviše kod Allaha imam. Ona što nije donio najmanje ima. Kad mi sad vidjeli sliku Ahirata, koliko je ko zaradio, rekli bi, mi bi žalili onu što ništa nije donila. A došla. Onda bi rekla ti, pa hvala Allah da nije nakija, kako bi ja zaradila? Jer ste me razumili, kad bi svi dolazili ko onda bi mogli pojesti. Primjer, ovo govorim sad, a teško je to. Ja sad kad sam bio na svadbi, gledam ono kutiju, svaku bacio, a ne vidi se koliko ko baca. Mora neko 100 eura baci, neko 10 eura. A ne zna gazda, kada je to isto za Srbiju ona kutija. Povelka, sanđaklije. I oni šure stari i samo bacio. A ko zna koliko je ko ubacio?
E dobro, to je ono, da sebe ubijedimo, ti što budeš na svom računu imao ili mala, to je tvoje. I što to, otkud sad ono krivo što nema ona ništa na računu? Ko nas ljuti? Isto sad kad se ovdje dobro teletine najio, a ovaj došao na kraju, ništa nije zatko rekao. Kamo tebe, što ti nisi ranije došla? Tu nisi došla na teletinu. Vidi, ja sam najela teletine, a ti sad nemaš, evo, nemaš ništa. Mu što je rekla, hej, da si ranije došla, mogla se i ti najesti. Ono bi je žalili nekako, jel da bi tako rekli? A kad ja zaradim se vapa, kamo tebe, što ti nisi došla, da i ti se vape zarađuješ. Ne treba ni meni se vapa, dosta i meni, neću mi ja više džamije čisti. Trebamo doći ili me onaj, jesam rekao to, razvrstati po, kako mislim da treba. A sad kod vas najpametnije nek to uradi. Da mi se ne zatežu uvijek ono vrnoj gužbaju tako. I evo da završimo iz žuri i on, ima još jedna žena me dočeka. Ja. Evo radosni vijesti za vjernike. Ono čemu se jako radujem, a opet me strah umrti. Allah kaže, oni koji kažu naš gospodar je Allah i ostanu do smrti takvi. Znači, ko prizna Allaha i do smrti, ostaje na tome da ne posumnja, znači, on je u vjeri do smrti. Kad bude umiruo, imaće najveću radosnu vijest. Tada ćemo doći meleci. Mogli bi kazati, kome silaze meleke? Meleke silaze onima vjernicima kad budu umirali, da im kažu, Ela tahafu, vela tahzenu, va abširu, ne boj se, ne žalosti se. Što kaže vela tahafu, ne boj se, što se mi bojimo? Bojimo se onoga što će biti. Jel tako? Obično se čovjek boji jer ne zna šta će biti. Pa se boji. Pa mu meleki kažu, ne boj se tu kud ideš. Umireš, ne boj se. Ne žalosti se za prošlim životom jer si bio vjernik, bio si uvjernik. Allah će ti oprostiti. Razumijete li ovo? To je ne žalosti se. Mi se obično žalostimo za onim što je bilo. A bojiš se unaprijed. Pa Allah šalje meleka da ti reknu u času umiranja, ne boj se, ne žalosti se i raduj se džennetu koji ti obećao. Pogledaj toga. Ovo je ljepota. Vjernik sad umire, izlazi mu duša, a vidi kud ide. I selam je ga meleci, daju mu radosnu vijest. I Allah mu kaže, mi smo tvoji prijatelji, ne boj se, Allah je tvoj prijatelj. I na dunjalku i na hiretu, ne ideš, nećeš biti napušten, ne ideš u samoću, ideš sa Allahom, znači Allah je tvoj prijatelj. Tvoja duša sa žali, zažali imat ćeš. Ma tešta i anfuskum. I više od toga. Znači, samo šta zažališ. Zato je rečeno hadisu, al mautu idu lil mu'mini, za vjernika je smrt bajram. Nema ništa ljepše nego smrti, što će se kutarcati ovog dinalka. Mi ne znamo, mi plaćemo za njim što umru, a on se veseli. On se ne bi nikad više vratio kao dijete u majčinu utrobu, kad izađe na dinalku. Ali mi ne vidimo. I zato neko umre osmihnut. Nekome oči ostane otvorene. Jer duša prati, pogled prati dušu. Ruh, o kojem smo pričali. I zato ovo je rečeno za oni koji ustraju. Nije rečeno koji budu toliko pobožni, nego kad reknu moj gospodare Allah, ostani na tome. Nema drugačije da rekne sutra ovako onako. Znači čvrst uvjeri. Bez obzira koliko on sad recimo griješio. Ali ostati do smrti uvjeri. Do smrti. Ovo je zato najvažnije do smrti. Ovo jedan je saznao da ima lošu bolest. I izaš odmah iz bolnice, zbog pištolj ubio se. Kad smo rekli koja je bolest. Odmah se ubio. E to je sad problem, mi ne znamo kad će nam se safra preokrenuti. Ona je na sabah rani, došao u džami, došao u kuću, pištolj ubio se. Ili se obesi, nešto je čista mira. Mi ne znamo, zato se bojimo i zato se ne treba nikad niko umišljati ko je ko. Jer ti ne znaš dostra šta će biti. Čovjek na sabah došao, rani sabah klanio i ubio se. A otkud meni, vama, garancija da kako ćemo mi otići sa ovog svijeta. Ovo je najbitnije kako ćemo otići. Ne kako tobe sako ovdje živimo, nego kako ćemo otići sa ovog svijeta. To je najjače, jer neko umri u zinalku, neko umri pijući. A tada iman izlazi iz čega. Dok čovjek rade, pije i zinalku čini, nema njome mana, ovako izađe iz njega. Znači, ko sad garantuje da neće infrakt imati ili možda ni dok rade, dok pije, ili dok zinalku čini. Pravu zinalku čini. E, to je to. I da, evo, privodimo kraju. Ima li ljepši govor nego kada Allaha pozivaš? Znači, kad negdje sjednemo, pa, a ovo kažu neki, kažu da je ovo ezan. Jer ezan poziva Allaha. Nema bolje glasa od ezana. I miva drugačija se, gdje se ezan čuje, kruška je, miva je slađa. I povrće, voće. Jer ezan oplemenjuje, ezan razgoni. E, pa i ovo kad Allaha pozivaš njegovu vjeru, to je jedini govor koji Allah voli. Sve drugo je bezveze, šuplja priča. Ako nije zikrula, je pozivanje Allahu vjeru. To je najljepši govor. A neki kažu da je i ezan. I muezin će biti posebno počašćeni. Ali se nam je tri put činio dovu za muezine. Toliko su muezini važni. Jer oni pozivaju javno, hajte na spas, hajte na namaz, a mi nećemo.
Oni viće, evo, hajde nas spasa, mi kažemo neka, ja ću kod kuće se spašavati. A da je, a da je ovdje, ono, ima pozemno sklonište, a da je uzbuna, svi bi letili u džamiju. Ne bi niko rekao, idima kod kuće se ja sakriti. Ne, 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 joj, koja bi to frka bila, trka u džamiju. A ovdje je spas, ovo je lađa, ovo je spas, kao Nuh kad je molio sina, hodi vamo, spasi se, ne od poplavi, nemoj biti nevini, nemoj tamo ići, hodi vamo. I na dobro, na loše, kad ti neko učini, uzvrati dobrim, pa će se on se sastiditi. On će se zastidit pa će ti biti kao prijatelj. Ne morate voliti, on će se zbog stida ponašat kao da te voli. Jeste me razumili? Znači, ne velja ti komšnija. A ti njemu malo ljepši budi prema njemu ili ljepša, pa će se onaj, zbog tvog karaktera drugačije on ponašat. Primjer, znaš kad znaš neku ženu koja je karakterna. Pa nema jedno da čovjek bude tolika budala da nešto ružno rekli. Zato što je ta žena, svi je znaju da je ozbiljna, karakterna. Pa i vi kad ono na zlo uzvratite finim, bit će dobro. Evo ima enze, gar neke meni šeitan, sad tim završavam. Kada vas šeitan spopani, restaje uzubila mi šeitan rađi. Evo ja to kažem jednom skoroga, jedan u Austriji, jedan mi mlađi nisam pričao. Ja ako idem ovako, kao što se šapuriš? I šista mira mi kaže, pa joj idem normalno. Moj da te udarim. Pa haj kaj udari, i udaro mene dva put me sastavi, kaj ja postim, neću ja te vraćati. Udari me samo nakon šista mira. Pa rekao, prouči Euzubilu da se smiriš, da, mu, da te ne muči to. Jeste mi razumili? Euzubila, imine šeitan rađim. Ja sad proučim kad mi dođu teške misli, kad me misli muči. Znaš kad te nekad muči misao? Ma ubite, ubi misao. Prouči Euzubila i otra šeitana. I tako, onaj, zatraži pomoć od Allaha protiv loših misli, protiv, eto, huje i svega toga. Pa, da nas Allah sačuva vidljivih, nevidljivih šeitana. Amin.